Dobroveče, poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Dan. Moje ime je Sanja Nikić, a ovo su najvažnije vesti. Broj vakcinisanih građana raste, moguća vakcinacija stranih državljana. Apsolutno sve protiče u najboljem redu, do sada je vakcinisano oko 5800 građana Sinopharm vakcinom. Za poboljšanje kvaliteta vazduha 8000 sadnica. Precizna budžetska analiza, odnosno naš plan, budžetski plan, nam je dao negdje na oko 3 evra, nešto je negdje oko 2,72 evra, tačno. Za uspeh je neophodan preduzetnički duh. Znači ja sam sad tu više mentor nego što sam, i to je preduzetničko, jer vi ako sve sami radite, onda to teško možete, znači ne možete sami da podignete veliku firmu. Tokom vikenda bez padavina, temperatura do 16 stepeni. U Zrenjaninoj okolini do sada je vakcinisano oko 5800 građana, i to na dve lokacije. U našem gradu također moguće je i vakcinisanje stranih državljana. Već neko vreme traje vakcinacija građana u Zrenjaninu. Također, počela je i revakcinacija. Apsolutno sve protiče u najboljem redu. Do sada je vakcinisano oko 5800 građana Sinopharm vakcinom. Pristiglo do sad 65 bočica Pfizerove vakcine, oko 440, govorimo o primo dozi. Ove nedelje također je krenula prva doza vakcine Sinopharm za nepokretne pacijente. Imamo spisak od 98 naših sugrađana u gradu Zrenjaninu i naseljenim mestima. To je u prethodna 3 dana obavljeno, danas se završava teren. Istovremeno je krenula revakcina zdravstvenih radnika Pfizerom vakcinom ovih dana, takođe je stigla Sputnik vakcina, određene količine za primodozu za zdravstvene radnike. Što se tiče masovne vakcinacije u Madisonu, sledeće nedelje kreće revakcina Sinopharm. Vakcinacija se obavlja na 2 punkta u zgradi stare specijalističke poliklinike. Masovna vakcinacija se obavlja u hali Madison, koju obavlja 6 timova. Jedina, znači, mogućnost da se građani vakcinišu jeste da se prijave preko e-uprave ili preko call centra koji je otvorio grad Zrenjanin, iz razloga što u trenutku kada je počela masovna vakcinacija i kada su ljudi dolazili mimo spiskova, stvarali su se velike gužve, ljudi su bili nervozni, zdravstveni radnici preopterećeni. Sad kako to ide preko e-uprave, to mnogo, mnogo bolje funkcioniše. Već smo dali e-upravi adresu da se revakcina obavlja u hali Madison, što se tiče masovne vakcinacije. Vakcinacija stranih državljana je moguća i u Zrenjaninu. Međutim, svi oni moraju da ispoštuju proceduru. Nešto što je bilo u medijima prethodnih dana, što su nas sugrađani zvali i pitali, a tiče se vakcinacije stranih državljana. Apsolutno je moguće, prvenstveno mislim na Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srbiju, ali ista pravila važe, znači moraju se prijaviti preko e-uprave. Apsolutno je identična procedura, samo što se onda oni na osnovu moraju imati svoju putnu ispravu, znači pasoš, i na osnovu podataka iz pasoša se ubacuju u batutovu bazu, tako da nije nikakav problem što se toga tiče, ali znači moraju biti preko e-uprave zakaz. Da li oni nešto plaćaju za to i da li može neko da dođe da plati da bi primio vakcinu iz inostranstva? Pa ne, je omogućeno, ali kažem, prvenstveno je bilo reči za naše građane koji žive prvenstveno u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Omogućeno je i stranim državljanima drugih jeli nacionalnosti, ali kažem, jedini put i način je preko e-uprave. Građani dobijaju, nakon prijave, obaveštenje putem e-maila i SMS poruke u kom se nalazi datum, vreme i lokacija gde građani treba da prime vakcinu koju su oni izabrali. Učenici medicinske škole pomažu u organizaciji vakcinacije građana. Na poziv Ministarstva prosvete da se uključe u sprovođenje akcije masovne vakcinacije, odazvali su se punoletni učenici medicinske škole. U organizaciji Doma zdravlja i lokalne samouprave naši učenici su angažovani na administrativnim poslovima. Svakoga dana od 8 do 15 časova određeni broj učenika sa nastavnikom zdravstvene nege savesno obavlja zadatke koji su im povereni, rekla je Sanja Kukolj, direktorka medicinske škole. NVO Zeleni razvojni centar iz Sremske Mitrovice organizuje akciju sadnje pod nazivom Posadi svoj hlad u proleće 2021. godine i poklanja sadnice belog jasena.
Uslov za dobijanje sadnica bio je da se online prijavi 1% stanovnika grada Zrenjanina i ostalih mesta. Da bi se unapredio kvalitet vazduha u Zrenjaninu, neophodno je da društveno odgovorne firme, uključujući i lokalnu samoupravu, doniraju 24.000 evra za 8.000 sadnica. Nevladina organizacija Zeleni razvojni centar iz Sremske Mitrovice organizovala je glasanje za akciju sadnje pod nazivom Posadi svoj hlad. Uslov za dobijanje sadnica bio je da se prijavi 1% kompletnog stanovništva. U samo Zrenjaninu imali recimo, postavili smo kao neki cilj 1% građana koji se treba da se izjasne za sadnice, međutim, verite mi da mi u, recimo, u Zrenjaninu imamo više od 10% građana koji su nam se javili da žele sadnice u svom gradu. I ne samo sadnice, znači pokazana je jedna priča o zabrinutosti građana za kvalitet vazduha i prosto ova naša akcija koju smo sproveli i u kojoj u Zrenjaninu posađeno mislim negde oko 500 i nešto sadnica belog jasena, to je nekako pomerilo interesovanje građana, tako da ja mislim da ćemo u narednim godinama, i ova akcija će trajati nekoliko godina, u narednim godinama mislim da ćemo uspeti da u Zrenjaninu postignemo ono što želimo, to je 10% sadnica u naredne tri godine, 10% sadnica u odnosu na broj stanovnika, ako bude bilo i mogućnosti, i sreće, i kooperacije sa privrednim sektorom, ja mislim da ćemo uspeti i mnogo više. Velika zainteresovanost za ovu akciju bila je i u ostalim opštinama u Srednjobanatskom okrugu. Jako veliki odziv. Mi smo recimo imali u Crnji u prošloj akciji nekde oko 250 zasađenih sadnica. Znači, generalno imamo dva nekakva interesovanja građana. Jedno je da njihovi gradovi, odnosno njihova sredina bude zelenija, i drugo je da se na neki način zaštite od uticaja industrijskih zona, industrijskih faktora. Da bi se realizovali aktivnosti, neophodno je da društveno odgovorne kompanije i lokalne samouprave doniraju sredstva. Kada je reč o tome šta je uslov, pa uslov, prvi uslov je da su građani zainteresovani. Drugi uslov je da sve zavisi od sponzora. Znači, koliko budemo imali sponzora, mi ćemo formirati jednu rang listu u odnosu na procenat zainteresovanosti građana po opštinama. I treće, mi ćemo za otprilike nekoliko dana, 7 do 10 dana, krenuti sa sve modelom merne stanice za merenje kvaliteta vazduha, krenuti u zainteresovanih opština i pokušati da sa regionalnim privrednim komorama da animiramo lokalnu privredu da uzmu učešće u zadržavanju njihovog rada. Jedna sadnica košta oko 3 evra, a da bi se unapredio kvalitet vazduha, nije potrebno sakupiti puno novca. Precizna budžetska analiza, odnosno naš plan, budžetski plan, nam je dao negde na oko 3 evra, znači to je negde oko 2,72 evra tačno u našem budžetu, kako je iskazano na nivou od 300.000 sadnica. Znači, planiramo da u nekoj saradnji naredne tri godine da dostignemo 10% sadnica odnosno na broj stanovnika. Znači, ako Zrenjanin ima, opština ima 80.000 stanovnika, znači nama je u naredne tri godine potrebna jedna znači, injekcija od 8.000 sadnica, znači to je negde 24.000 evra bi bilo nominalno potrebno da se skupi da bi mi u Zrenjaninu napravili jedan taj rezultat. 8.000 sadnica pokreće površinu veću od 10 hektara. Na ovakav način bi se povećao kvalitet vazduha koji svi udišemo. Kada će one biti dodeljene, zavisi od prikupljenih sredstava. Javnost će naknadno o svemu biti obaveštena. Opet je Persu super akcija. Dođi. Nova akcija u Persu marketima. Sveže mleko, moja kravica, litar i pol, 119,90. Kafa C, 100 grama, 89,90. Keks plazma kocka, 135 grama, 119,90. Sok 7-up, litar i pol, 2 za 94,97. I na internetu posetite persu.shop.rs. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost?
da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, čajna kobasica 1/1, 300 grama, 239,99. Sir Trapist, vaša mlekara, cena za 100 grama, 69,99. Jaffa Keks, 300 grama, 139,99. Don Cafe Minas, 200 grama, 189,99. Grejalica Vox, 999,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Pangas, Zrenjanin, 7. jula 22. Pored standardne ponude, molovi goriva, eurodizel i benzin od 95 oktana, u ponudi od nedavno ima i aditivni eurodizel kao i eurobezolovni motorni benzin od 100 oktana. Kvalitet bez kompromisa. Pangas. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 3. do 9. februara. Pileće grudi graničar, kilogram 259,99. Crveni krompir, kilogram 24,99, u pakovanju od 10 kila. Baš Gomex. Najpovoljniji tehnički pregled, transport Berar, železnička 103, stara plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. U novom izdanju emisije Agročas imat ćete priliku da pogledate intervju sa direktorom kompanije Gomex, Goranom Kovačevićem, koji je govorio o razvoju preduzetništva i o svojim poslovnim uspesima tokom 2,5 decenije. Kad tako pogledate iza sebe i radili ste u svim tim teškim uslovima, brojni su izazovi za vas. Šta je ključ uspeha? Da li zapravo baš ta upornost i neodustajanje i opstajanje u tim svim izazovima? Ja verovatno imam taj preduzetnički duh. Kažu od prilike da 1% ljudi ima taj preduzetnički duh. A to znači, za mene to pre svega sposobnost da preuzimate odgovornost. To znači, pustite se, uđete u nešto što niste 100% sigurni, preuzimate odgovornost šta će biti. I sad onda tu imate kombinaciju, imate tih preduzetnika koji nemaju znanja i svega toga, imaju veliko srce, pa onda tu se uplete i kriminal. Znači, preduzetničke vode su svakakve. Međutim, ja sam imao sreće što sam imao jednu priču, dobro obrazovanje, imao sam dobru porodicu koja je podržavala sve to skupa, tako da smo mi sve radili, kad smo se već otisnili u preduzetničke vode, radili smo to po nekim pravilima. Što zapravo znači preduzetnički duh? Da li je to biti spreman na rizik? Pa pre svega preuzimati odgovornost. Zato ja sam vidio, imate onu čuvenu priču zašto ljudi koji imaju kvocijent inteligencije, recimo 140, imaju šefove koji imaju 110, 120. A to je ta razlika u karakteru. Imate ljudi koji su vrlo pametni, izuzetno su sposobni, ali nisu tip vođe, nisu tip organizatora. Znači oni rade svoj posao najbolje što mogu. I recimo ja sam siguran da u mojoj firmi postoji puno ljudi koji bolje znaju te poslove što rade nego što ih ja znam. Ali moje je to da prepoznam njihove talente, da prepoznam njihovo mesto, kao prilike trener koji sad traži najbolje mesto najboljeg igrača ili kao onaj igrač koji razigrava drugi igrač. Znači ja sam sad tu više mentor nego što sam, i to je preduzetničko, jer vi ako sve sami radite, onda to teško možete, znači ne možete sami da podignete veliku firmu. Novo izdanje emisije Vikendica, autorke i voditeljke Dene Tucić, pogledajte u nedelju od 17 časova.
Renata je jedan human gest imala, a to je da je svoju takvu kosu odsekla i donirala za obolele od kancera. Tako je, da. Kaže mi, se ti spremala za taj događaj? Da li si puštala kosu iz tog razloga? Da, da, posle određene dužine kose namenski sam puštala dalje da bi mogla da doniram, da bi skupila tih neophodnih minimum 20 ili optimalnih 30 cm za donaciju. Pa svi su se vrlo obradovali i vidim da, što bi se reklo, svi te gotive. Gotive te i kao osobu i kao pevačicu. Verujem da to ne iznenađuje jer ti znaš da te ljudi vole. Ne iznenađuje me zato što trudila sam se ipak da svih ovih godina baš stvorim takvo ime kako nosim i dan danas ponosom. I nadam se da će to tako i ostati dokle god mi se bude pevalo. A i dalje, naravno. Da li vas kao vodećoj, da kažem, u ovom projektu zadovoljava ta cifra od 6.000 građana? Tu se negdje tako iz minuta u minut menjaju ti podaci koji su do sada vakcinisali, kao i cifra onih koji su se prijavili na e-upravu, s obzirom da nije moguće vakcinisati se, još jednom da ponovimo, ukoliko se ne prijavimo preko elektronske uprave. Tako je. Posebni spiskovi jedino dolaze kada su u pitanju zdravstveni radnici. Inače, za sve ostale građane, znači jedini način je da se vakcinišu, da se prijave putem e-uprave. Sve nas zanima kako je uticala na ponudu, odnosno potražnju nekretnina kada je, ajde prvo krenemo od grada u pitanju, Zrenjanin u pitanju. Očekivali smo da ćemo biti u totalnom haosu, da ćemo biti u stagnaciji. Očekivali smo da neće biti nikakvog prometa. Međutim, ona tri meseca, da kažem, koje smo sedeli zatvoreni, ostalo vreme ove godine, protekle godine, nadoknadilo je. Iako su u toku radovi na rekonstrukciji krova Narodnog pozorišta, predstave se igraju, ali u velikoj sali kulturnog centra. 20. februara zrenjaninska publika će imati priliku da pogleda komediju pod nazivom Večera budala, a dan kasnije za najmlađu publiku igraće se Zvezda lutalica. Karte je potrebno rezervisati na vreme na biletarnici Narodnog pozorišta Toša Jovanović. Plivački klub Viktorija broji preko 150 članova. Oni tokom pandemije rade po svim preporukama kriznog štaba. Treneri u klubu vrše i obuku neplivača, tako da mladi sugrađani uče kroz igru i zabavu. Plivački klub Viktorija posle teških dana zbog pandemije COVID-19 virusa radi sa svojim mališanima. U klubu radi 6 trenera, među kojima je i Marija Belić. Plivački klub Viktorija broji oko 150 dece. U klubu se nalazi 6 trenera. Ja radim u grupi sa malom decom, takođe u malom bazenu, takođe i u velikom bazenu sa prelaznom grupom. U velikom bazenu imamo 6 grupa. Plivački klub Viktorija poštuje sve epidemiološke mere od samog početka. Samim tim se deca osjećaju sigurno, kao i njihovi roditelji. Trener Predrag Jovanov je pričaju o značaju školice za neplivače. Zrenjanin je grad koji leži na puno voda. Imamo dve reke, imamo reku Tisu, reku Begej, imamo kanal Dunav-Tisa-Dunav, imamo jezero, imamo bazene. Znači, to su sve opasnosti za neplivače. Škola plivanja Viktorija vrši obuku neplivača u malom bazenu. I u velikom bazenu radimo treninge sve četiri kategorije plivanja. Krav, prsno, leđno i delfin. Deo mališana se i predstavio našim gledaocima. Ja se zovem Mateo. Dobro, idemo dalje. Ja te volim Kaća. Ja se zovem Danica. Dobro, Milan. Milan Paripović. Dobro, idemo dalje. Sve zainteresovane devojčice, kao i dečaci, mogu doći na gradski bazen svakog radnog dana od 18 časova, a ljubazni treneri će ih usmeriti u prilagođenu grupu.
Gomex, vikend akcija. Toblerone 100 grama, 1 plus 1 gratis, 199,99. Dimljena pečenica, Mrkšićevi salaši, cena za 100 grama, 49,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Revita sadrži matični mlečn, koji jača naš imunitet, povećava otpornost i ubrzava oporavak. Za imunitet se pita Revita. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene i izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uzengije, armatura šipka R12 metara, armatura kotur R8 šipka, armaturna mreža Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Postite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. Ćao, imam nešto super za tebe. iTaxi ima potpuno novu mobilnu aplikaciju. Super jednostavno za korišćenje. Dostupna je i za Apple i za Android telefone. Kada je preuzmeš, brzo i lako poručiš vozilo, bez pozivanja dispečera i bez čekanja. Automatski locira na kojoj si adresi. A možeš i sam da odrediš lokaciju na mapi. Klikneš i to je sve. Aplikacija pamti sve tvoje vožnje i odmah ti nudi tvoje omiljene adrese. Informiše te koji vozač i koje vozilo stižu po tebe i za koje tačno vreme. A dolazak vozila možeš pratiti na mapi. Ako uneseš i završnu adresu, saznaćeš koliko će vožnja koštati. A na kraju vožnje možeš da oceniš vozača. Zato ne čekaj, već pravac Google Play ili App Store. Kucaj i taksi Zrenjanin i preuzmi je besplatno. Srećan put i javi utiske. I da, ne zaboravi, aplikacijom lako na mesto svako. Cvećara Jasmin u samom centru grada, Svetosavska broj 2. Veliki izbor rezanog i sakcijskog cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu. Originalni buketi, aranžmani za sve one posebne prilike kada želite da iskažete ljubav i učinite dragocene trenutke romantičnim. Obradujte one koje volite. Ikebane, mirisne sveće, oplemenit će vaš kutak. Tu su i atraktivne korpe za slave, rođendane koje i sami možete kreirati po vašem izboru. Cvećara Jasmin, Svetosavska broj 2. Radno vreme radnim danima i subotom od 7 do 20 časova. Gomex trgovina. Preuzmi Gomex aplikaciju. Zašto? Zato što pratiš akcije, sakupljaš kiširiće, dobijaš poklon kupone kreirane samo za tebe. Potraži na platformama, instaliraj novu aplikaciju. Gomex, zna šta ti treba. Tokom vikenda delimično oblačno, ali bez padavina, temperature do 16 stepeni. U nastavku sledi serijski program, zatim Stabilokratija, onda još jedno izdanje informativne emisije Dan. Pogledajmo najvažnije vesti. Broj vakcinisanih građana raste, moguća vakcinacija stranih državljana. Apsolutno sve pratiču u najboljem redu, do sada je vakcinisano oko 5800 građana Sinopharm vakcinom. Za poboljšanje kvaliteta vazduha 8000 sadnica. Precizna budžetska analiza, odnosno naš plan, budžetski plan, nam je dao negde na oko 3 evra, nešto to je negde oko 2,72 evra tačno. Za uspeh je neophodan preduzetnički duh. Znači ja sam sad tu više mentor nego što sam, i to je preduzetničko, jer vi ako sve sami radite, onda to teško možete, znači ne možete sami da podignete veliku firmu. Tokom vikenda bez padavina, temperatura do 16 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju Dan. Hvala na pažnji.